Isto tako, od načina prikrivanja znanja jeste i da se kaže znanje, ali ga umotaš, upakuješ u nekakva tumačenja iz kojih ljudi ništa ne mogu razumjeti ili možda razumije suprotno onome u vezi s čim je objavljen određeni dokaz. Nekakva skrivena tumačenja koja kada čitaš Kur'an, ništa to nije tako, nego ti imaš skriveno nekakvo tumačenje, nikad čovjek ne bi do njega mogao doći tamo ovaj nijekav. Kur'an je došao, Allahova knjiga, koju mogu ljudi razumjeti. Tačno, Kur'an treba tefsir, treba neko ko će pojaviti značenje, imaju dokinuti, imaju dokidajući, ima tačno. Međutim, ne može biti da ajet u kome se kaže innel ladhine kefaru, oni koji ne vjeruju, da ti kažeš što se odnosi na muslimane. Koji ne vjeruju, šta znači ne kaže, oni su prikrili svoje vjerovanje, pa ne zna sa njega samo nego Allah. I nekakva batinijska nekakva tumačenja koja su batil, koja nikad niko tumačio tako nije. Pa i takvo tumačenje znači vid prikrivanja čega? Hadis Ebu Sejda al-Hudrija kod imama Ahmeda u Musnedu. Kaže, izašli smo jednoga dana sa poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, pa se njemu otkinuo kajiš od papuče. Pa je ostavio Alija da to uredi. A mi smo, kaže, nastavili ići sa njim. Kaže, pa nam je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, bit će među vama, kaže, ljudi koji će se, kaže, boriti kada je u pitanju pogrešno tumačenje Kur'ana, kao kaže, što se neki od vas borili kada je Kur'an objavljivan. Jer kada je objavljivan Kur'an, htjeli su da nestanu muslimani, da nema, da izbrišu s lica zemlje, pa su muslimani stali u odbranu Kur'ana i Islama. Pa kaže, bit će i oni koji će boriti se da ne bude pogrešno i nakaradno tumačen. Pa su svi počeli, koji su bili prisutni tu među njima, i Omer i Ebu Bekr, da dižu svoje glave. Ne bili poslanik, ti si. Jel to je odlika? Kaže, nije, kaže, to onaj tamo što kaže što papuču popravlja. Pa su otrčali Aliju da obavijeste, ali kažu, izgleda da mu je već jest došla prije što smo ga obredovali. Pa se borio protiv Haridžija koji su nakaradno tumačili Kur'an i nisu ga tumačili kao što su ga tumačili ashabi. Pa skrivanje znanja može biti da ga kažeš i nakaradno ga tumačiš ili da u osnovi nikako to ne spominješ, nego to se negdje ja tako ostavi po strani i ne priča se o tome.